بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، دراغو براتش مواجني سستر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ja ću se večeras osvrnuti na temu dobročinjstvo u barek mjesecu Ramazanu, ili darežljivost ili plementost. Naravno, osvrćujući se na poslanički uzor poslaničkog brata sallallahu alejhi ve selleme. I ne doživljavam sada nešto ovo kao neko naučno predavanje, jer odnos, jer osnovi mu barem mjesec Ramazan nije sada da neka naučna predavanja, više da se međusobno osjetimo, ne bi li bili darežljivi, ne bi li bili plemeniti, ne bi bili mohsini, odnosno dobročiniti mu barem mjesecu Ramazanu. Pa tako i moje predavanje, odnosno obraćanje, neće nešto biti bozna dugo. Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu u hadisu koji bilježi ima Buharija, isto tako imam Ahmed, opisuje poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme u kontekstu dobročinjstva, darežljivosti i plemenitosti. Pa kaže Resul sallallahu alaihi ve selleme, je bio najdarežljiviji. Znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem je najdarežljivija osoba. Tako da je darežljivost, plemenitost, dobročinstvo bilo sastavni dio poslaničkog života, poslaničkog ahlaka, karaktera, čudi, odnosno njegove prakse, njegove upute. I ne postoji niko na ovom dunjalogu, kako se on trudio da je plemenitiji od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da je darežljiviji od njega. A potom kaže dalje ibn Abbas, opisujući poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bio je najdarežljiviji u mubarek mjesec Ramazanu. Kada je sretao Džibrila alejhi selam, i to svake noći u mubarek mjesecu Ramazanu, i međusobno su ili zajedno čitali Kur'an i iščitavali Kur'an. Poslanička darežljivost, poslanički ihsan, poslanička plemenitost najviše je dolazila do izražaja u mubarek mjesecu Ramazanu. Zašto je Ibn Abbas odmah na početku rekao da je Allahov poslanik bila najdarežljivija osoba? Da se ne bi možda pomislilo da je on samo bio darežljiv u barem mjesecu Ramazanu, ne. Njegov cjelokupni život bio je ispunjen sa darežljivostom, udjeljivanjem, sa plemenitošću. Ali ta osobina je najviše dolazila do izražaja u mjesecu koji mi sada živimo. Kada bi sretao Džibrila alejhisselam i kada bi učili Kur'an. U predaji kod imama Ahmeda dolazi jedan dodatak na ovaj hadis, a to je da kada god bi se poslanik sastanao, znači kada god bi se neko vratio, tražio od njega određeno svoja poslanik udao. I ovdje je vrlo važno naspomenuti ulogu Kur'ana i isto tako vjerničkog društva po pitanju dobročinstva, po pitanju plemenitosti, po pitanju udjeljivanja. Jer se spominje da je Resul sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an zajedno sa Džibrilom alejhisselam. Nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an da bi obnovio svoj hifz, jer Allah azza ve dželle zagarantovao poslaniku da će mu čuvati hifz. Ali učio Kur'an da bi mu srce bilo nježno. Vrijednost je učiti Kur'an, zato je se predviđena nagrada, hifz isto tako, ali tako isto tako je vrlo važno da razmišljamo o onome što učimo. I ako mi tako budemo učili Kur'an i razmišljali onim značajem, a bit ćemo onda da režljivi, bit ćemo plemeniti, jer Kur'an to naređuje, jer je to tematika kuranska. I isto tako vjerničko društvo, znači dobro društvo,
je vrlo važno po pitanju dobročinstva, po pitanju plemenosti, po pitanju darežljivosti. U ovome slučaju Džibril alejhiselam, ali uopšteno mu'mini. Jer kada mi živimo u okruženju u kojem se govori o dobročinstvu, o plemenitosti, u kojem se izlažu planovi i projekti za to, u kojem se govori kao radili smo tako, obradovali smo muslimana, udijeli smo ovo, to postakne čovjeka da i on bude plemenit, jer tako je ljudska dušta. A potom Ibn Abbas dalje u hadisu pravi poređenje između poslaničkog ihsana, darežljivosti, plemenitosti i vjetrova koji dolaze sa kišom, a to je Allahova milost prema njegovim robovima, naročito prema onim područjima gdje nema kiše. Vi u Švedskoj gore ove Skandinavije imate kiše, ali ljudi koji žive u tim predjelima Alpskog poluostrva gdje nema kiše, to se još bolje razumije. Či dođe vjetar i sa sobom nosi kišu Allahovu milost i ljudi se raduju kada vide oblake. Pa kaže Džibril alejhiselam, Allahov poslanik, pa kaže Ibn Abbas, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, po pitanju hajra bio je bolji i plemenitiji od vjetra koji dolazi sa kišom. Ne da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio kao vjetar, ne, bio je bolji od njega. Po pitanju čega? Kaže islamski učenjaci, po pitanju brzine i sve odštosti. Znači vjetar kada dolazi, kiša kada dolazi, oblaci, šta, ima svoju brzinu kretanja. Isto tako sve odštost. Vjetar obuhvata plodnu kišu i na nju pada kiša i neplodnu, sušnu. I u daleke prijedele, bliže prijedele, obuhvata sve to Allahu i naravno dopustu. Resul sa sanama po pitanju brzine u dobročinstvu, po pitanju brzine u udjeljivanju, u darežljivosti, u plemnosti, bio je brži od vjetra. Po pitanju sveobuhvatnosti, či Resul sa sanama, odnosno njegova darežljivost, njegova plemnost, dolaze do svih kategorija ljudi. I oni koji imaju potrebu i oni koji nemaju potrebu. I po tome pitanju Resul sa sanama bio bolji od vjetra. I onda se nama kaže, aha, mi moramo se ugledati na poslanika sa sam po pitanju ove dvije osobine, pa da i mi budemo kao ti vjetrovi mu'minski koji u sebi nose dobročinstvo. Gdje god dođeš da natapaš, pa koliko toliko, sa pola hurme, sa pola hurme. Sa markom, sa eurom, važno je da se natapa, da kiša dolazi. Pa se iz ovoga može još svrnuti malo na definiciju darežljivosti. A to je da nije to samo sadaka, da se ne radi samo o imetku, iako je to vrlo važno. Znači, ne kaže se za čovjeka koji deluje imetak, on je dževad, on je kerim, on je plemenit, on je mohsin, on je darežljiv. Ne. Šehid koji žrtvuje svoju dušu na Allahovom putu, za njega se kaže da je darežljiv. Jer zašto? Jer on darovao nešto što je najvažnije kod njega bilo. Pa za to vrijeme koje uložiš na putu dobročinstva, hizmet, posredništvo, i to je dobročinstvo. I hvala Allah Žešanu, vi bar poslali ste po tome, da ulažete svoje vrijeme, da ste posljednici, da ste na hizmetu. I to je vrlo važno. Či ne možemo svi mi udjeljivati meta. I ne posjedimo. Ali možemo biti ti koji će biti posrednici između ljudi koji imaju meta i oni potrebni. Možemo naše vrijeme, koliko? Pa evo, kada bi čovjek rekao 5 minuta ću ja ne znam, u toku dana uložiti na lavom putu, i da kad bi to sabrao u toku sedmice, mjeseca,
godine mnogo je, nasabira se mnogo. Da nekoga ukažeš na nekoga, i to je dobročinstvo, i to je plementost, i to je darežljivost. Imam Šafija kaže, Allahom se svidalo, volim da osoba bude još više plemenita, darežljiva, u Mubarek mjesecu Ramazanu, ugledaju se na poslanika Muhammeda s.a.v. smo rekli da to bila poslanička praksa. Jer kaže, znači pojasnjava da li imam Šafija, sve riješi. Jer kaže, ljudi u Mubarek mjesecu Ramazanu imaju potrebu za dobročinstvom. Jer ipak u mjesecu Ramazanu ljudi imaju potrebu za nekim stvarima koje nema mimo Ramazana. Odnosno, dešava se neki po navodnicima da kaže malo više luksuza. Ili ljudi ne mogu privređivati onako kako treba zbog ibadeta, posta, Ramazana, tarave, noći namaz i tikaf i tako dalje. To će biti na uštrb njegovog privređivanja. E onda treba da priskoče oni koji mogu da ga pomognu. Kako raditi u Mubarek mjesecu Ramazana? Teško. A neko mora. Neko mora raditi i to teške poslove da bi privređivao. Pa kažeš, brate, ne mora raditi subotom, nedjeljom, ja se potrudim da te pomogne za ta dva dana. Pa kaže vam Šafija, molim da ljudi se ugledaju poslanika sa osanom po pitanju mjeseca Ramazana, ljudi imaju potrebu, isto tako radi, privređuju, a to je opet će možete biti na znači, zbog njihovih ibadeta. Dajmo vam vraću, uvažne sestre, post i sadaka zajedno. Znači, sadaka koja je jedan od vidova ihsana, dobročinstva, plemenitosti, darežljivosti, zajedno su jedan od povoda ulaska u džennet, čak više nagrada odaja džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tako rekao hadis koji bilježi imam Tirmizi, iza kojeg je rekao imam Albani da je ipak dobar je tako ovog hadisa razilaze u njegove dostojnosti. Da je rekao Resul sa osnovnika u džennetu imaju odaje. Ne bilo koje da kažemo prostorije, nego odaje. Njihova spoljašnost vidi se iz unutrašnjosti, a kaže njihova unutrašnjost vidi se iz njihove spoljašnosti, znači spolja. Ovo ukazuje na ljepotu tih odaja. Znači, nam se samo pokuša približiti, ne, sad to ne znači, podobno što je sad to nešto izrasto lijepo, vidi se dva, znači ima i danas ta staka, tako, ne, ovo su dženetski odaje. Pa jedan od pustinjaka kada to čuje, znači došao čovjek iz pustinje i kad se govori sada odaja, vidi se njihova spoljašnje sutrašnosti, a on znači prosti, kaže on, o Božje poslaniće, kome to pripada? Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji govori lijep govor. Koji udjeljuje hranu. Koji često posti i koji klanja noćni namaz dok ljudi spavaju. Ove četiri stvari, kao što kažu islamski učenjaci, nalaze se pri postaču, odnosno nalaze se u Ramazanu. Zar se postaču ne naređuje lijep govor, odnosno njemu je zabranjeno, čak više kad ga neko uvrijeka, ja sam postačaš, želim da ja se spustim na toj razinu, ne želim da te vrijeđam, a mogu. Udjeljivanje hrane, ali se ovdje misli i na plemenitost sveukupnu, jer se govori o hrani što je nešto najpreće. Pa ako nešto daje što je osnovno, onda naravno to ukazuje da ćeš udjeljivati nešto što je manje vrijedno u samih hrani. Post, učestali post, isto tako klanjanje noću namaza, odnosno teravije namaza. Pa onaj insan koji je postač i koji klanja teravije namaza i noći namaza i koji govori lijep govor, odnosno čuva svoj jezik, zašto ne bi još pridodao plemenitost, odnosno da darežljivost u tom sveopštem definiciji ili obliku, pa da i on ima te odaje dženetske. Rekao Resul sallallahu alejhi ve selleme, hadisu koji bilježi imam Bejheki u svojoj knjigi Šorbu iman i hadisi je dostojan. Kaže, najbolje dijelo je da obraduješ svoga vrata muslimana ili da otplatiš njegov dug.
ili da nahrani ili da nahraniš hljebom. Hljebom opet govorimo kao nešto što je osnovno, a naravno da to obuhvata sve drugo. Pa se ovdje govori o unešenju radosti u srce brata muslimana, odbacivanje njegovog duga, isto tako udjeljivanje hrane ili hranjenje hljebom, da je to kod Allaha jedno od najugodnijih dijela, jedno od najboljih dijela. Nakon ovog mog kratkog izlaganja, zaista bih želio ja da mi zajedno razmislimo kako to možemo biti dobročinitelji. Kako možemo biti da režim plemeniti u Mubarak mjesec Ramazan. I stvar se vraća da kajemo nama. Mi trebamo malo sjesti, malo razmisliti, malo osmisliti, malo se posavjetovati sa drugim i vjerujte, mnogo je prostora sa vrlo malo imetka i sa vrlo malo truda. Evo, u hadisima su spomenute određene stvari, a to je unošenje radosti u srca mu'mina, muslimana, odbacivanje duga, hranjenje hranom. Ja ću vam prenijeti 1, 2, 3, ne znam koliko već primjera, nakon na brzinu, da vidite kako se može sa vrlo malo stvari da se postigne, ako Bog da, ta osobina, da se bude posrednik u hajru i da se unese, radost u Ramazanu u mumijsko srce. Mi smo imali priliku da budemo posrednici čak evo, i vas gore iz Švedske, SDO-a, pa bi znali da napakujemo taj iftar na vrata, ne znam, na adresu, koji vrijedi ovako 5 maraka. Pa bi znali ovako otići nekada, molim Allaha dželešanuhu da budemo iskreni u ovome, to bude izrazito radi njegovog lica, a ovo samo govorimo da jedni drugi onaj postičemo, a naravno da treba biti tajnost. Pa kada se dođe u ta sela koja su onako malo udaljenija od M17 ili ovih magistralnih puteva, i kada se udijeli ljudima ti iftar koji vrijede 5 varaka, koji mi svi možemo odvojiti, vjerujte, vidite na licima tih ljudi radost. Kada ta stara nena koja živi u šeperski kući, i kada se to donese, vidite radost. Pa se nam prenesu, kaže, vi ste sad znate, kaže, ljudi, pošto nekad znaju biti ćevapi u tim iftarima na adresu, kaže, odmah ljudi ruštiljaju, odmah se djeca drugačije čuju njihova igra, njihovo veselje. Također, slušate vi svi sujete udjeljivanje, hurmi i tako dalje. Kada bi ja vas sada pitao koliko je imao pola kilograma hurmi, koliko ima oni sami datula, možda ne bi znali, jel? Ali zna biti dosta. I sad kada uzmeš ti to i staviš jednu po jednu hurmu, datulu, i kada bi dao čovjeku jednu hurmu i datulu, ili kada bi odnio to u džamiju, ili na druga mjesta gdje se ljudi iftare, vidio bi da u pola kilograma koji vredi, recimo, kod nas 4 marke, pa mnogo je to. A vjerujte da određeni ljudi, određene kategorije ljudi, ne mogu baš doći tako lako do datula, do hurmi, jer su daleko, ne su nepomretljivi, možda nemaju metka, možda čak imaju metak, ali nisu oni u blagodatima kao ja i ti, šta, telefon, aplikacija, potpuni, hurme na kućnu adresu. Ne, ljudi žive daleko malo, neće reći o civilizaciji, to je civilizacija. Prehrambeni paket. Kada odnese se taj prehrambeni paket nekome pred Ramazan, kome može biti, malo ne čitav Ramazan, to se ne može opisati. A to je rekao Resul sa sada, ono unošenje radosti u mumijsko srce. Možda mi nismo doživjeli, i hvala Allah Žešanu kad nismo, volim Allah da doživimo, da kažeš da nisi spreman za Ramazan baš. Pa tim ljudima kada se dalje taj prehrambeni paket, druga je priča, drugi je Ramazan, druga je atmosfera. I mnogo je načina
da se bude plemeni, da se bude darežim, da se bude ista u Ramazanu, vrlo malo. Sa vrlo malo truda, sa vrlo malo vremena, sa vrlo malo hizmeta, sa vrlo malo imetka. Danas zaista ljudi ima dužnika, vjerujte. Čovjek dužan uzeo za ono što je najpotrebnije u porodici njegovoj. I ne može vratiti. I ne zna kad će vratiti. Pa šta misliš kada ti dođeš na vrata, pokusaš mu, ne znam, ili ne znam, na jedan vrlo, da kažemo, način koji će sačuvati njegovu čast, dođe to do njega i on otvori i vidi, recimo, ne znam, 500 maraka i 1000. A podini ruke, uputi dovu za tebe, pa ti se Allah azza ve džele smiluje do sudnjega dana. Ili to bude povod da te uvede u džennet. Ili možda, kada posjedeš između ljudi, pa presneš situaciju, kažeš, ja vala znam, ima ovdje porodca koja ima potrebu, ovdje ima ljudi koji su dušnici, ovo ima vrata, hajde, daj da napravimo grupu, ovo, daj prinesi, halo, gdje to odnesi, gdje vam. Jel ti što koštalo? Recimo, materijalno, materijalno te nije. Ali mnogo hajera uradiš. Zato, draga, ova vraćao, ne bi više dužio, i nisam čak i koliko mislio, pokušajmo osmisliti da budemo plemeniti, darežljivi, muhsini u Ramazanu, da budemo ti spomenuti vjetrovi, da budemo oni koji se ogledaju našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i da malo olakšamo ovome umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, da podijelimo ono što mi imamo od tih blagodati. I sa tim bi završio, molim Allah azza ve džele, da primimo vaše ibadete u ovaj mjesec Ramazan, da opravo ostale dane provedete u zdravlju, veselju, ibadetu i na način sa kojim će biti Allah azza ve džele zadovoljan. I tako želim da vam se zahvalim za ono što vi kao naša dijaspora, kao organizacija SDO ili pojedinci i tako dalje, što udjeljujete, što se zaista plemeniti. I ovo je bilo zaista samo posjećanje vas i mene, ne da ja vama sada drži predavanje, to je alhamdulillah, vi već to radite. Jer hvala Allahu džellešanu kad ste takvi i kada ste jedan od tih faktora i kada mnogo, mnogo radite na tome, evo opet hoću svima vam zahvalim, iako se zahvalio Halimu privatno, to je na poklone koje ste poslali meni i moju sudsku upruzi, ja sam se, vjerujte, obradao i mi drago, razumijete, hedije, kako što kaže, caru draga. Stvar, to je jedna simbolika koja ukazuje na to naše bratstvo. Molim Allah azza ve džele da otkloni od umeta ovo u čemu smo mi, a to je pandemija, pa se inša Allah ako boda i uživo viđamo i družimo i tako dalje. Ja vam dao svako dobro. Assalamu alaikum.